Gospodine Gero, vi stekli ste zdravu ekonomsku situaciju, zdravo stanje u klubu. Revizori su sve to posmatrali i novac se trošio namjenski, što je jako važno. Vaš komentar kao predsjednika nadzornog odbora. Ja sam u svom izlaganju istakao da mi kao nadzorni odbor pre svega insistiramo da nam se dokaže da se finansijska dokumentacija i sve što je vezano za finansijsko poslovanje rađeno u skladu sa pozitivnim zakonskim propisima, da to radi ovlašćena institucija, da se poštuju rokovi u smislu izrade finansijske dokumentacije i predaje nadležnim institucijama, i to je uvek i nikad do sada nije bio problem. Posebno sam naglasio da je opština Pirot tražila da korisnici sredstava budžeta koji dobijaju više od miliona godišnjem nivou ove godine imaju eksternu reviziju ovlaštenih institucija, što je urađeno i kod košarkaškog kluba, i imali smo taj izveštaj na uvid gde je također konstatovao da su sredstva namjenski trošena, što daje zeleno svjetlo da KK Pirot i u narednim godinama može da aplicira za sredstva, iskreno se nadamo i u većem obimu nego što su do sada dobijali. Ponovo se konstatuje da drugu godinu za redom se ostvaruju više prihoda nad rashodima, što omogućava da se gubici iz prethodnih godina polako eliminišu, i konstatuje se da obaveze koje postoje i koje su neizmirene ipak nisu prema poveriocima koji su van Pirota i koji su van, nisu van sportskih struktura koje bi mogli nekim procesima oporemetiti rad kluba. Tako da trend koji postoji nekoliko godina unazad se nastavlja i verujemo da će tako biti i dalje.